koliko je zapravo važno danas mladima po ko zna koji put objasniti te strahote koje su se dogodile za vrijeme Drugog svjetskog rata? Pa, dakle, mnogo civila je poginulo i mislim da bi trebali više znati o Drugom svjetskom ratu i o brutalnosti koje su nacisti radili Židovima i svim ljudima koji im se nisu svidjeli. Što ono što je tebi, evo kada je riječ o ovoj izložbi, zapravo najstrašnije, što ti se najviše dojmi? Najstrašnije mi je, dakle, brutalnost u logorima. U plinskim komorama su ubijali Židove samo zato što su bili druge vjere.